Reflektor pita kome trebaju službeni automobili. Ko o trošku građana zloupotrebljava službena auta za lične potrebe i koliko nas to košta? Zašto i pored brojnih najava država nikad nije uvela red i stavila tačku na višegodišnje arčenje državne imovine? Ko su javni službenici kojima su auta zaista potrebna i kakva je praksa u regionu i Evropi? Gosti Reflektora, Milena Živanović, državna sekretarka u Ministarstvu prostornog planiranja, urbanizma i državne imovine, Marko Sošić, NVO Institut Alternativa i Veselin Radulović, advokat. Gledajte Reflektor u utorak od 20 sati.